ربة بيت أمي ما أحلاها كيف البيت يكون لا أعرف لولاها أمي ربة بيت أمي ما أحلاها كيف البيت يكون لا أعرف لولاها أنسى حتى نفسي لكن لا أنساها وكما هي ترعانا والله سنرعاها. Because pre-progenuch. Subhanallah, alhamdulillah, wallah, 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 akbar. Wallah, wallah, kuat, illa, billah, illa, illa, zim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, illa, zahyana, badama, amatana, valihin, nošur. Merima, šta Nubeda uči? To je seko dova kad se probudi iz sna. A šta Ubeda znači ta dova? Hvala Allahu koji nas je oživio nakon što smo bili mrtvi. I njemu se konačno sve vraća. Maša, kako ima lijepo znači? Eno uči jezan. Allahu ekber, Allahu ekber. Ponavljajte svi jezan. Loha, loha, kutela. A zašto ti, brato, ponavljaš ezan za hođom? Onaj ko ponavlja ezan za mujezinom i kad mujezin kaže hajala salala i hajala fala, on kaže loha, loha, kutela, bila. Zatim poslije ezana donese salavat na poslanika i prouči dovu. Njemu će poslanik biti šefađa na sunjem danu. A koja je to dova? Allahumme rabbe hazihi davet tame veselal til kajme ati Muhammeden Nil vasilete vel fadila, veb athume kamen mahmude nila zivat. A šta je to barato, šefat? Eh, vidiš seko, na sunnjem danu će biti muslimana koji će puno imat grijeha. Puno više nego dobrih djela, pa će zbog toga morat ući u džehennem. Pa će se poslanik za njih zauzimat kod Allaha da im oprosti grijeh. Pa da ne uđu u džehennem, a da uđu u džennet. Eh, to zauzimanje poslanika kod Allaha se zove šefat. Ej, brate, ja to nisam znala. Vidite sad koliko je poslanik milostiv prema nama. Allah je u Kur'anu rekao, vema erselna kila rahmetelil alemin. Pa ne znam ja, brate, arapski. Ne nam reci na bosanskim jeziku. A mi smo te samo kao milost svim svjetovima poslali. Dragi Allah, jedva čekam da vidim poslanika alejhiselam. Hajmo mi narode klanjat sabah, ezan je davno završio. Allahu je najdraže djelo obavit namaz u njegovo prvo vrijeme. Ba, ajde već jednom bismilo. Bismilo Allahume inni euzu bike minel hupsi vel habaisi. Sekon, lijep
pravo nogom uđe u kupatilo? Pehlimana u kupatilo se i ulazi lijevom nogom, a u kuću desnom. Ej, pa ja to nisam znala. Frank, ajmo sljedeći. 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 Vaše dano, hula, hvade, hula, šarikele, vaše dano, Muhameda, nabdu, hula, resuhu. Apsu, hanala, ti samo nešto učiš. Ovo ti je Ahlimana, dola poslje abdesta. Kovu dolu proči poslje abdesta, otvori mu se svih 8 dženeckih vrata. Allahu ekber, što je to super? Naučit ćeš ti to, Ahlimana, sam dok još malo porastaš. Hoćemo probuditi Zubira da s nama klanja saba. Ma nećemo, on je još mali i ne zna ni abdest uzet. Mi kad legnemo, prokleti šetan nam iznad glave sveže 3 čvora i kaže: samo ti spavaj, za tebe je duga noć. Kad se probudimo i spomenemo Allahovo ime, odveže se prvi čvor. A drugi kad uzmemo abdest i treći kad klanjamo saba. Odvezali smo 2, hajmo klanjati saba da odvežimo i treći. Hajmo pa da nam ovaj dom bude pun bereketa i nafaki. Jer Allah dijeli nafaku na sabah namazu. Hoćemo li narode klanjati od farza? Ma kako to od suneta, subhanallah? 2 rekata sabahskog suneta su vrednije od čitavog dunjaluka. A poslanik ih nije nikad izostavljio. Pa nisam se naspavala, teško mi klanjati sunet. Da li ti ko dadne Milkaču čokoladu da klanjaš sunet? Eh, kako bi ti klanjala? Allah, lekber. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarak ta azal jalali wal ikram. Jeste vi proučile po 33 puta subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber? Jesmo! Da vam još nešto kažem. Jednom je poslanik poslije sabaha došao kući kod svoje žene i zatekao je kako zikri. Pa je izašao i opet se vratio kad je sunce izašlo. I opet je zatekao kako spominje Allah. Pa joj poslanik reče: ja znam nekoliko riječi koje ako izgovoriš 3 puta, biće na vagi dobrih dijela teže nego što si to sve zikrila. A ona je dugo, dugo zikrila. Pa je poslanik rekao: reci: subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve ridao nefsihi ve zinete aršihi ve midade kelimati. Pa zašto nam to nisi prije rekao? Mi nećemo više nikad taj zikr ostavljati. Ima još nešto. Ko poslije sabaha 100 puta kaže: la ilaha illallah vahdehu la šerike la, lehu mulku ve lehu hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. Upiše mu se 100 dobrih dijela, a izbriše 100 loših dijela. I tada on bit će zaštićen od šejtana sve dok ne omrkne. Allahu ekber. La ilaha illallah vahdehu la šerike la, lehu mulku ve lehu hamdu ve huve ala kulli šejin kadir.
Lailah ilallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lailah ilallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lailah ilallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jag sa redan god stammak med bojot. Joj. Sabor se, ko sad će doručak. Ubej da je skoro gotovo jelo. Samo što nije. A šta nam to praviš? Jel samo kobasice? Imao još jedno jelo. A koje li je? Ovo jelo dok praviš možeš ga posoliti koliko god hoćeš. I opet kad jedeš nije dovoljno slano. Moraš još malo posoliti. Pa što je to tako subhanala? Kuhana jaja! بسمك يا خير الأسماء أبدأ بصلاتي ودعائي في كل صباح ومساء بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله ما أعظمه ما أسمى لا أبدأ عملا بحياتي إلا قلت بسم الله ليبارك ربي في عملي ويزيد رجائي مع أملي ليبارك ربي في عملي ويزيد رجائي مع أملي تلك وصية كل الرسل بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله A gdje je بسم الله Hlmana? بسم الله A šta još? Tako je Hlmana, kad zaboraviš proučit bismilu prije jela, onda kad se sjetiš kažeš bismillahu ahira. Kao što brato reče, kad jedeš, reci bismila. Kad jedeš, jedi desnom rukom. I kad jedeš, jedi ispred sebe. Draga moja pametnica. La abda'u amalan bi hayati illa kultu bismillah. Bismika ja khayra l'asma'i. أبدأ بصلاتي ودعائي في كل صباح ومساء بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله ما أعظمه ما أسمى لأبدأ عملا بحياتي إلا قلت بسم الله ليبارك ربي في عملي ويزيد رجائي مع أملي ليبارك ربي في عملي ويزيد رجائي مع أملي تلك وصية كل الرسل نسعى دوما بسم الله بسم الله بسم الله ما أعظمه ما أسمى لأبدأ عملا بحياتي إلا قلت بسم الله لله الأسماء الحسنى تتجلى في أروع معنى إن رحنا يوما أو جئنا بسم الله بسم الله بسم الله, بسم الله. Bismillah, bismillah. Ja sam jako baš smela.
Alhamdulillah, hilaz ja tame, nave se ka, nave džale, nam i nam muslimin. Ne znam ja na arapski. Mogu ja na bosanski? Naravno da možeš. Hvala Allah koji nas je nahranio i napojio. I koji nas je učinio muslimanima. Amin. Allah se nagradi u beda što se nam napravila dorča. Amin. I tebe nema što se nam napravila ovakav suho družice. Amin. Eto, doručkovali smo, ćemo sad izaći napolje da se igramo. Pa šta čekamo? Idemo! Čekaj malo. Treba prvo počisti sto, nema smisla da mama čisti. أمي ربة بيت أمي ما أحلاها كيف البيت يكون لا أعرف لولاها أمي ربة بيت أمي ما أحلاها نمور تيبري ستشاشة توني مشكي بوسو Hođu radi suneta i poslanik je pomogao u kućnim poslovima. Bismillahi tevekkeltu alallahi la havla wala kuvvete illa billah. Pa kako je to sad dova? Ja rabi, vi samo nešto učite, ja to ništa ne znam. To je sve kod ova kad se izlazi iz kuće. Mi znamo da ti ne znaš na arapskom, ali hajdi ponavljaj za mnom. Hajdi. Sa Allahovim imenom. Sa Allahovim imenom. Na Allaha se oslanjam. Na Allaha se oslanjam. Nema moći i snage. Nema moći i snage. Osim sa Allahom. Osim sa Allahom. Kad izlaziš iz kuće, izađi lijevom nogom, a kad ulaziš u kuću, uđi desnom nogom. Pa rekli ste mi da se ulazi lijevom nogom kad sam uzimala avdes. To je samo kad se ulazi u WC i kupatilo. Nisam ja to znala. Dobro, Seko, Allah te nagradio. E, hajmo se sad igrat. Zubere, hajde izađi, Seke su već izašle. Ubeda, nije fair da se ti sama ljuljaš, a mi gledamo. Šta ću vam ja? Ja sam prva sjela. Da nam je igrat neku igru da se svi možemo igrat. Hej, imam ideju. Kakvu ideju? Igrat ćemo se puhanja balona. Kako to misliš? Takmičit ćemo se ko će napuhat veći balon. Super! A kako ćemo puhati balone kad nemamo puhaljki? To je već problem. Evo, ubijeda je nešto smislila. Problem riješen. A kako? Samo malo sabora i sve će biti na svom mjestu. اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان إيماني بك سر وجودي عند قيامي عند قعودي اشتكيتي تفلاش سيكو ايوه ليش بدي اصلد ده دوش بالونه تفلاشت Zar stvarno misliš ubeda da nam pušimo te flaše? Pa sabr subhanala, sve ćete uskoro vidjet. A sada gledajte ovo. Zubere, dođi, ti prvi pušeš balon. Zubere, jesi li spreman? Jesam. Puši, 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 puši. Puši, puši. Puši! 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 Puši!
الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان إيماني بك سر وجودي عند قيامي عند قعودي إيماني بك سر وجودي عند قيامي عند قعودي أو بصيامي لك وسجودي يا مبدع خلق الإنسان أو بصيامي لك وسجودي يا مبدع خلق الإنسان اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان كيف يسير الكون الشاسع كيف ينير القمر الطالع كيف يسير الكون الشاسع كيف ينير القمر الطالع كيف يطير الطير الوادع لولا فضلك يا منان كيف يطير الطير الوادع لولا فضلك يا منان اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان أنت البارئ أنت القاهر أنت الباسط أنت القادر أنت البارئ أنت القاهر أنت الباسط أنت القادر أنت الواهب أنت الناصر ارحمنا يا ذا الإحسان أنت الواهب أنت الناصر ارحمنا يا ذا الإحسان اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان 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 اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي بابا مين سباتيم بسوم فلوس تما знате как јесмо прави пугалка добили за Bajram Pa kako se prije nismo sjetili? عند قيامي عند قعودي إيماني بكسر وجودي عند قيامي عند قعودي أو بصيامي لك وسجودي يا مبدع خلق الإنسان أو بصيامي لك وسجودي يا مبدع خلق الإنسان اشرح قلبي أو جوزي زاتبه وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان كيف يسير الكون الشاسع كيف ينير القمر الطالع كيف يسير الكون الشاسع كيف ينير القمر الطالع كيف يطير الطير الوادع لولا فضلك يا منان كيف يطير الطير الوادع لولا فضلك يا منان اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان أنت البارئ أنت القاهر أنت الباسط أنت القادر أنت البارئ أنت القاهر أنت الباسط أنت القادر أنت الواهب أنت الناصر ارحمنا يا ذا الإحسان أنت الواهب أنت الناصر ارحمنا يا ذا الإحسان اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان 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 إيماني بك سر وجودي عند قيامي عند قعودي إيماني بك
سر الوجود عند قيامي عند قعودي أو بصيامي لك وسجودي يا مبدع خلق الإنسان أو بصيامي لك وسجودي يا مبدع خلق الإنسان اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان كيف يسير الكون الشاسع كيف ينير القمر الطالع كيف يسير الكون الشاسع كيف ينير القمر الطالع كيف يطير الطير الوادع لولا فضلك يا تبي براتو شو سي سكورتشيو يوي بوي مستومك ما могу се више играть Idi malo lezi, možda te prođe. Qalbi bil iman, wa anur darbi ya rahman. Rabbi innaka antal hadi, fi kulli zamanin wa makan. Rabbi innaka antal hadi, fi kulli zamanin wa makan. Antal bari u antal qahir, antal basi. Uvijek mene mora zabol stomaka se igrama na polju, da Allah bude na pomoći. Assalamu alaikum, brato. Aleikum salam. Što si ti, Seko, ušla u kuću? Malo žednjela, brato. Nemoj sad pit vodu, prvo se malo odmori pa onda popi. Zabolit će te stomak. Šta je ono, brato, na slici? Stalno se nešto mijenja. Nije uvijek isto. To su, Seko, tri slike, zavisi iz kojeg ugla gledaš. Nekad je Mešdžidul Aksa, nekad džamija Allahovog poslanika u Medini, a nekad Kaaba u Mekki. A ko je brato napravio Mešdžidul Aksa? Tu džamiju je napravio Sulejman alejhisselam. Je li to brato poslanik što je pričao sa ticama i mravima? Baš taj. Jo, je s njemu bilo lijepo. A što? On je mogao pričati sa jankama i sa macom. Još što bi ja tako volila. A če se brato nalazi poslanikova džamija? Pa u Medini, Seko. A Kaaba? A Kaaba je u Mekki. A ko je brato napravio Kaabu? E, Seko, Kaabu je napravio Ibrahim alejhisselam. A je li to onaj poslanik što su ga nevjernici bacili u vatru? Jes, Seko, pa je Allah naredio vatri da bude hladna i spasonosna za Ibrahima. Brato, hoš ti meni ispričat kako je Ibrahim alejhisselam napravio Kaabu? Hajde ti, Seko, sjedi blizu stola pa da te brato ispriča. Sve to, Seko, nekad bilo davno, davno, davno. Nekada davno živio je jedan Allahov poslanik koji se zvao Ibrahim alejhisselam. Tako je. On je tada živio u Šamu. A gdje je to, brato? To je, Seko, današnja Sirija. Aha. I dođe mu naređenje od Allaha da svoju ženu sa malom bebom oseli u pjeskovitu dolinu koja se tad zvala Beka. A sad se zove Neka. Jel tako, brato? Jest. Oni su tu živjeli, a tu nije bilo ničega. Ni hrane, ni trave, ni drveća, čak ni vode. Po čega će subhanala živit? Umrijeći i odgledi još žeći. Strpi se malo i slušaj. Ibrahim alejhisselam je otišao, a oni su tu živjeli dok im nije nestalo vode. Kad je beba skroz ožednila, počela je plakat. I plakat. I plakat. I plakat. A bebina mati Hadžera nije znala šta će. Posve se izgubila. Zatim se okrene i ugleda jedno brdo. I ona ode do tog brda da vidi ima li vode. I je li bila vode? Kad je došla, vidjela je da nema. Ali odatle je ugledala drugo brdo. I učinio je se da ima tamo vode. Je li makar bilo na njemu vode? Nije ni na njemu. Pa onda otrča opet na prvo, pa onda na drugo. Pa onda opet otrča na prvo, pa na drugo. Na prvo, pa na drugo. A jesu to brato Safa i Merva? Otko ti znaš? Pa gledala na filmu, brato. A beba se zvala Ismail.
I tako dok je Hadžara trčala, mala beba udari nogom od zemlju. I tu poteče voda koja je dobila ime Zemzem. Pošto tu poteče voda, ljudi počeše dolaziti da tu žive. I zasadiše se palme. I tu se nastaniše mnoga plemena. Sad bi ova mogla i ovu vodu popit. Bismilo. Kad je Ismail već narastao, Allah naredi Ibrahimu da sagradi Kjabu. I on onda poče graditi Kjabu sa sinom Ismailom. Iznad ove Kjabe se nalazi nebeska Kjaba, oko koje svaki dan kruži 70.000 meleka i koji onda odu i nikad više se ne vrate. Joj, brat, pa onda koliko ima meleka? To samo Allah zna. Kad je Ibrahim završio Kjabu, Allah mu naredi da se popne na jedno brdo i da ljude pozove na hač. Pa ko će ga čut, dragi brato? To se pitao Ibrahim alejhiselam, pa mu je Allah rekao. Tvoje je da ljude pozoveš, a mi ćemo tvoj poziv dostaviti. I tako Ibrahim i uradi. Allah dostavi Ibrahimov poziv do svih nas, pa nas preko Kur'ana obavijesti o ovome i pozve nas na hač. Hoćeš ti, brato, ići na hač? Ja sam nanijetio i štedim, pa kad me Allah pozove, ja ću inšala otići. A brato, eto Zemzem voda, jel to obična voda? Ma kako obična, kako što? To je najbolja voda na svijetu. Za nju je rekao Muhammed alejhiselam da ona služi za što se nanijeti. I također je rekao da je to najbolja voda na licu zemlje. U njoj se krije hrana za gladne i lijek za bolesne. A jesi ti, brato, kad probao tu vodu? Alhamdulillah, jesam. Joj, brato, što bi ja volila probat Zemzem? Bil stvarno. Ma ja šta bi, dragi brato? Sad će tebi, brato, nasut Zemzem vode. A ma dakle ćeš nasut? Samo sjedi i uživaj. Evo je seko direktno iz Mekke. Pa tko ti ovo, brato? E, seko, ovo je hedija koju možeš sam dobiti od onog ko te puno voli. Allahu ekber, Allah te nagradio, brato. Amin, seko, i tebe. Ajde se, ja bih smjela napisati. Bismila. Stani. Pa proučila sam Bismilu. Ma nije to, Seko, znaš da je ta voda zašto se nanijeti. Aha. Daj mi Allahu da budem zdravija i pametnija. Bismila. Elhamdulila. Ela, brato, nisam ništa bolje popila u životu. Pa i nema ništa bolje. A što ti, brato, ne popiješ jednu čašu? Ama žao mi, nema je još puno. Popit ću kad me zaboli šta pa da mi bude lijep. Peto, brato, boli te stoma. Pa subhanala, to mi nije neumpalo. Allah učini ovu vodu lijekom za moj stomak. Bismillah. Alhamdulillah. E, Seko, zamisli, ova voda je potekla prije više 1000 godina. I dan danas teče i svake godine napoji milijone hadžija. A evo, došla je i do nas. Subhanallah. Hej! Što ti je, pripade me? Allahu ekber. Što ti bilo jednom stakvirlo? Pa mene više ne boli stomak. Alhamdulillah. Zaista je poslanik samo istinu govorio. A sad se s nama možeš igrat napolju. Yes!
Kad tebe, Abdrahmane, prođe stomak? E, vi ne znate šta mi znamo, je li tako, Ehlemona? Tako je, brato. Ummi rabbatu bayitin, ummi ma ahlaha, kayfa albaytu yakunu, la arifu lawlaha. Ummi rabbatu bayitin, ummi ma ahlaha, kayfa albaytu yakunu, la arifu lawlaha. Ansa hatta nafsi, lakin la ansaha. وكما هي ترانا والله سنراها أنسى حتى نفسي لكن لا أنساها وكما هي ترانا والله سنراها أمي ربة سيكو هاي مكفانيا لمو دا بودي موضاني كي يدنا قواري الرغو رادي ديتو إدمو ناماز أكي سوا مكفانا Ne možeš ti klanjati, ti ne znaš još abdest uzeti. Kako zuzim abdest? Zuzi, sad sjedi gledaj. Sad će tebi brata pokazati kako se uzima abdest. Hajde, Ehlemona, da mi poljevaš i slaši. Prvo operemo šake. Zatim operemo usta i nos 3 puta. Zatim se umijemo 3 puta. Zatim operemo desnu ruku do iza lakta pa lijevu. Zatim potaremo mes po glavi jednom. A onda operemo uši. Znači mes je samo jednom, a ne tri put. Onda operemo desnu pa lijevu nogu do iza članaka. Eto ga, Zubir, to je abdest. To nije teško. Pa naravno da nije. Allah nije ništa ovjeri teško propisao. Ja sam jednom opet. Može samo jednom, a sunete tri puta. حتى نفسي لكن لا أنساها وكما هي ترعانا والله سنرعاها الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Allahume aini, Allah zikrike ve šukrike ve husni ibadetik. Opet neka dova, ja je ne znam. Ovu dovu je poslanik preporučio Muazu ibn Džebelu, rekao mu je. Muaze, nemoj nikad nakon obaveznog namaza da zaboraviš proučiti ovu dovu. Ona sigurno ima lijepo značenje. Ima, ima, ona znači. Allah moj, pomozi mi da te se sjećam i da ti zahvaljujem i da ti kako je najbolje robujem. Mašala, mašala. Da li smo što zaboravili za danas uradit? Jesmo, zaboravili smo da završiti učenje sure Bekare. Tako je, ostalo nam je još 12 stranica. Tamam, proučimo po 4 stranice i to je to. A što vi učite suru Bekaru svaki dan? Pehlimana, kuća u kojoj se prouči sura Bekara, u tu kuću 3 dana šetan ne ulazi. Mi se tako rasporedimo i svaki dan proučimo po 4-5 stranica. I za 3 dana završimo cijelu suru. Pa to je super.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا للنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Sjećate se vi kad smo išli na njivu dizat zmaja? A kako se nećemo sjećati, drago Seko? To nam je bio najljepši izlet. A što opet kad ne odemo? Pa nemamo zmaja, negdje smo ga zagubili. Pa eno ga bolan u špajzu. Pa kako bi bilo da sad odemo na njivu dizat zmaja? Joj, što bi to bilo super. Ja sam za. I ja. I ja. Pa šta čekamo? Idemo! A ja ću za vas imati jedno specijalno iznenađenje. A šta li je? Saznat ćeš radoznalce. Pa idemo mi, nek bude šta hoće. Samo moramo obući staru odjeću. Okej, Seko. Water, juice and milk, these I think are so delicious for me to drink. Water, juice and milk, these we think are so delicious for us to drink. When we drink, we say Bismillah. When we're done, we say Alhamdulillah. When we drink, we say Bismillah. Eh, sad možete proći. Joj, Seko, što se umori, ovaj ruksak težak ko tuč. Šta će tebi, brato, toliki rusak? Polako, radoznalice, saznaćeš. A zašto nismo poveli Zubira s tebe? Moro on ostat kod kuće da se ošiša. E, svala, začupav ju, isto je Anka. Ko će prvi dizat zmaja? Ja hoću. Ne mereš ti uvijek biti glavniji, hoću ja prva dizat zmaja. Mislim... Što ne bi ja digla, ja sam najstarija. Neka Hilmana kaže ko će prvi dizat zmaja. E, može tako. Maco, ko će prvi dizat zmaja? Ova maca nije ništa skontala. Nemojte toga, Sliman treba biti pravedan i ne smije varat. Pa moraš nekog odabrat. Zmaja će dizat onaj ko bude najbrži. Super! Jeste spremni? Jesmo! 3, 4, sad! Prva! Druga! Upade mi brato. Joj! Brato, jesi dobro?
Da Bog da crgu, prokleti šeitan. Abdurahmane, nemoj pomagat šeitana. A kako to misliš? To njemu drago kad ti tako kažeš. Zato što on je htio da ti upadneš. A šta će onda reći? Pa reci bismila. Bismila. A mene je krivo što nisam bio prvi, ja bio sam najbrži. Možda nije bio hajr da ti budeš prvi. Kako nije? Ili bolje biti prvi ili zadnji? Ala, brato, zna šta je za tebe dobro. Nekad nešto volite, a to nije dobro za vas. A nekad nešto mrzite, a baš je to hajr za vas. Allah zna, a mi ne znamo. Pa ti to men pametuješ. Ma ne pametujem. Ovo je Allah rekao u Kur'anu. Nego kad te zadesi neko iskušenje, ti reci: svi smo Allahovi i svi se njemu vraćamo. Inna lillahi ve inna ilaihi radijun. Hajde ti, brato, ustani pa da mi dižemo zmaja. اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان إيماني بك سر وجودي عند قيامي عند قعودي إيماني بك سر وجودي عند قيامي عند قعودي أو بصيامي لك وسجودي يا مبدع خلق الإنسان أو بصيامي لك وسجودي يا مبدع خلق الإنسان اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن ربي إنك أنت الهادي في كل زمان ومكان ربي إنك أنت الهادي في كل زمان Upade mi seka. Seko, jesi dobro? Jesam, alhamdulillah. Rekla sam bismila prije nego što sam upala. Hvala Allahu koji te je sačuvao. Pa vidi, bolan, kolika je bila rupa, mogla si nogu slomiti. Aj, pomozite mi da ustanem, pa da idemo gor gdje su nam stvari, da se malo odmorim. Boga mi seko, dobro ti prođe. Ja sam, hvala Allahu. U, brate, kolika je bila rupa. Jesu sad shvatio onaj ajet? Nekad nešto volite, a to nije dobro za vas. Nisam. Pa vidio si kolika je rupa bila duboka. Da si ti u nju upao, možda bi nogu slomio. Vidiš sad da je bolje što nisi bio prvi. E, seko, sad sam shvatio. Zato čovjek mora biti zadovoljan s onim što malo dadne. Hoćemo li opet iza zmaja? Sad sam ja na redu. Normalno da hoćemo. Ja tajba, ja tajba, ja da wala i ja na štetna lek, wil hava na dana, wil hava na dana. Ja tajba, ja tajba, ja da wala i ja na štetna lek, wil hava na dana, wil hava. Yeah.
Uši, umorio se. Što ti ostavi zmaja dole, što si nisi još igrao? Ja, vole, ne mogu više, umorio sam se, hoće srce da mi iskoči. Evala i mi smo. Znate šta, vrijeme je da se klanja Kindija. Pa daleko nam je sad da idemo kući da klanjamo namaz. Pa nećemo kući, klanjat ćemo ovde. Kako ćemo klanjati, vidi kako je prljava od prašine. Nije zemlja prljava, Allah je učinio zemlju čistom. I mešćidom da možemo klanjati gdje god hoćemo. A nemamo ni abdest, a vode imamo samo za piće. Ako je potrošimo za abdest, onda nemamo šta pit. Allah nije ništa u vjeri teško propisu. Allah želi da nam olakša, pa nam je dao olakšicu. Kad nemamo vode, možemo uzeti tejemum. Tejemum? Tejemum? Šta je to, brato, tejemum? To vam je formalno čišćenje kad se nema vode za abdesta. Kako se to, brato, uzima? E sad gledajte mene. Prvo udarimo šakama od zemlju, to jest od prašine. A zatim rukama potarimo lice. Zatim ponovo udarimo šakama od zemlju. I potarimo lijevom rukom desnu. A zatim desnom rukom lijevu. Haj sad vi uzmite tajem pa da klanjamo. Hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'ala falah, hayya 'ala falah, hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'ala falah, hayya 'ala falah, فلنذكر الصلاه في اول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب وبعدها العشاء وبعدها العشاء ونختم صلاتنا بالحمد والثناء بالحمد والثناء. Ja bi, bratu, sad išla kući. Ma hoćemo se još igrati. Ja ne mogu, ja sam ogledala ko bedo. Joj, i ja sam. Evo i u mene crijeva počeše kvrčat. A zato se vaš brato pobrinu. Ma šta se ti to bogati pobrinu? Dođite za mnom, sad ćete vidjeti. Hayya 'ala al-falah, kad qamati salah, ya ikhwat al-iman, kad amara al-insan, kad qamati salah, ya ikhwat al-iman. الله في علاه قد أمر الإنسان أن يعبد الإله ويطلب الإحسان حي على الصلاة. يو براتو تاكو تبالين إه توني اسمي تو يسوك أبو غامي بچنس بات Kleti to, subhana. Rekao ja vama da ja imam za vas iznenađenje. A kako to potrpa sve u rusak? E, seko, vežba čini majstora. Prihvatimo se mi posla. Hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'ala falah, hayya 'ala falah, hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'ala falah, hayya 'ala falah. فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب وبعدها العشاء وبعدها العشاء ونختم صلاتنا بالحمد والثناء بالحمد والثناء حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الصلاة حي على الصلاة قامت الصلاة يا إخوة الإيمان الله في علاه قد أمر الإنسان أن يعبد الإله ويطلب الإحسان. I am a Muslim and thus I know I need to eat so that I will grow. We are Muslims and thus we know we need to eat so that we will grow. When we eat we say Bismillah. When we fool we say Alhamdulillah.
Water, juice, and milk, these I think are so delicious for me to drink. Water, juice, and milk, these we think are so delicious for us to drink. When we drink, we say Bismillah. When we're done, we say Alhamdulillah. When we drink, we say Bismillah. When we're done, we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Going out with my mom and dad, coming home, oh what fun we had. Going out with our mom and dad, coming home, oh what fun we had. Driving in the car, Bismillah, coming safely home, Alhamdulillah. Da, Bismillah, da, Bismillah, da, Bismillah, Alhamdulillah, da, Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name. Hajde sad ja te, Bismillah. We do the same. When we sleep we say Bismillah. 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 Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah. Ehlimana, opet jedeš bez Bismili. Estakrilo, opet sam zaboravila. Bismillah, Allahu Rahim. When we drink, we say Bismillah. When we're done, we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Going out with my mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Going out with our mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Driving in the car, Bismillah. Coming safely home, Alhamdulillah. Bismillah, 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. I go to sleep saying. Tamo mi ostalo da možemo i Zuberu ponijeti. Sad bi ovo malo trebalo zalit. Ja sam ožednila. A na što si ožednila? Na vodu ili na suk? Pa godio bi kakav sok. Abdurrahman je se pobrinuo za to. A je li to, brato, kola? Znaš, brato, da gazirani sokovi nisu zdravi. Pa tako je, siko. Pa nećemo i ni pit. Pa šta ćemo sad? Ja sam žedna. Ali na suk, brato. Nemojte se sikira, slobodno pite. Pa kako sad to? Pa to je samo flaša od kole, a unutra je sok od borovnice. I am a Muslim and thus I know, I need to eat so that I will grow. We are Muslims and thus we know, we need to eat so that we will grow. When Bismillah. We say Bismillah. Bismillah. When we poo, we say Bismillah. When we Bismillah. Eat, we say Bismillah. Znaš šta, nisam se ja baš dobro najla. Moglo bi još u stomak stati. Pa nema više, samo smo Zuberu ostavili dvije kobasice. A gdje su pravo pečenci? O, pa to smo zaboravili. These we think are so delicious for us to drink. When we drink we say Bismillah. When we done Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. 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 Evo, nema ništa bolje nego pečenci na žaru. Narode, bil ko mogu čaja? A tko ti, brato, čaj na njivi? Seko, to je moja briga. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say
čega je ovo, brato, čaj? Od uda. Od uda? A šta je to tut? To naraste veliko drvo i na njemu budu plodovi slični malinama, samo malo veći. Nisam ja to, brato, nikad probala. Evo sad imaš priliku da probaš čaj. Inšala, bit će prilike da probaš pravi dud. Inšala. Ej, kad bi sad bilo šta je za sladiti. Merima, deder tu Milkaču iz ruksaka. Pa dragi brato, u tebe taj rusak isto prodavnica. I am a Muslim, the things I say in everything I do every day. We are Muslims, the things we say in everything we do every day. Ooh, bismillah, ooh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, hilazi atame, nave se kao nave džalena, minel muslimin. E, jasno, malo danas bilo lijepo. Baš smo se lijepo poigrali. Alhamdulillah. Zato treba biti zahvalan Allahu na blagodatima. I raditi ono što Allah voli, a kloniti onog što Allah ne voli. Seko, što tu Allah najviše voli? Allah najviše voli da se namaz obavi u njegovo prvo vrijeme. Pa Boga mi počelo se smrkavat, nemamo još puno do akšama. Taman kad dođemo kući malo se odmorimo, eto akšama. Zato bi bilo najbolje da krenemo odmah kući. Pa šta čekamo? Idemo! Čekaj malo, kome ćemo ostaviti smeće? Čistoća je pola imana. Kako mi moramo biti čisti, tako moramo čuvati našu okolinu. Hajmo onda očistiti smeće da iđemo kući. Tamo smo stigli na vrijeme, ono je za noći. O, brate, ja sam se umorio. Pa i podaleko je, brate. Ma ja što je, nego hajmo se mi presuć pa da odmah klanjamo akšam. Allah najviše voli da se klanja na vrijeme. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam, minka salam. Tabarakta zul jalali wal ikram. Merema, šta vi učite na sešti? Ja učim Subhane rabbil a'la. Ja isto tako proučim, samo nekad dodam Subhanak Allahumma wa bihamdik Allahumma kfirli. A ima još dova koju je sunat učit, na primjer ovu. Ja vam u kalibel kulubi, sebit kalbi aladinik. A to znači? Gospodaru naših srca, okreni moje srce prema tvojoj vjeri. Ajmo se mi još malo poigrat na polju. Nema igre poslje akšama. A zašto nema? Zato kad padne noć ili kad se smrači, djeca se trebaju skloniti u kuće jer se tad šeitani rasprostiru. A šta bi se onda mogli igrati u kući? Igrat ćemo se karti. E to ti je sjeka super ideja. U kojem mjesecu je počela objava Kur'ana? U Ramazanu. Tačno. Kada trebamo klanjati namaz? Namaz trebamo klanjati njegovo vrijeme. Tačno, dva koraka. Koji je najodabraniji dan u sedmici? Petak. Koji su najbolji zikrovi?
Najbolji zikrovi su Subhanallah, Elhamdulillah, Estagfirullah i La ilaha illallah. Tačno. Kako se zove sveti grad muslimana u kojem se obavlja hač? Meka. Kako ptice hvale Allaha uzvišenog? Tako što šire krila. Koja je nagrada od Allaha za primljeni hač? Za primljeni hač nagrada je od Allaha dženet. Na koje mjesto je pristala Nuhova lađa? Na planinu El Džudi. Kojem poslaniku je bilo naređeno da u lađu stavi po par od svake životinje? Nuhu alejhi selam. Tačno. Šta znači riječ Er-Rahman? Milostivi, i to je imao jedno od Allahovih imena. Narod Ad je bio kažnjen zbog nevjerovanja i činjenja mnoštvo loših dijela. Kako? Potopljenje kišu. Nije. Allah je poslao vjetar na njih. Ko je sagradio Kaabu? Ibrahim alejhisselam sa sinom Ismailom. Koje je puno ime ashaba Omera radijallahu anhu? Omer ibn al-Hatab. Šta znači pust? Potpuno odrečanje hrane, pića, neugodnih riječi od zore do zalaska sunca. Polovično. Potpuno odricanje od hrane i pića, nedoličnog govora i ponašanja od zore do zalaska sunca. Zašto je poslat posljednji poslanik Muhammed alejhisselam čovještanstvu? Da dostavi posljednju objavu Kur'an i usavrši ljudske ćudi. Koji je prvi sagrađeni hram i gdje? Kaaba u Meki. Kako se zove prva bitka u kojoj su muslimani pobjegli? Bitka na Bedru. Tačno, dva koraka. Koliko namaza ima u jednom danu? Jednom danu ima namaza 5, to su sabah, podne, kindija, akšam, jaci. Koji su koristi salavata? Ko donese salavat na poslanika, Allah će na njega donijeti 10 salavata. Polovično. Ko donese salavat na poslanika, Allah će na njega donijeti 10 salavata, poništiti mu 10 loših dijela i uzdići ga za 10 stepena. Kako se zove Allahova ime koje znači onaj koji sve vidi? El Besiru. Tačno, dvokorak. Kada nazivamo selam? Selam nazivamo pri susretu i pri odlasku. Kako ispravno nazivamo selam? Esalamu alejkum. Kakva je Zemzem voda? Ljekovita. Kome su spušteni prvi ajeti Kur'ana i gdje? Posljednjem Božijem poslaniku Muhammedu alejhisselam i u pećini Hira. Po čemu je bio poznat poslanik Sulejman alejhisselam? On je brato mogu pričat sa ticama. Tačno. Dovrši sljedeći hadis. Niko od vas neće biti pravi vjernik dok ne bude želio svome bratu ono što želi sebi. Šta je vjetar? Allahov pokorni rob koji izvrštava ono što mu Allah naredi. Tačno. Šta je zikr? To je spominjanje Allaha. Tačno. Koji je ashab imao nadimak Jastreb Uhuda? Talha ibn Ubejdullah. Kada nešto želimo udjeliti od svojih stvari, na što trebamo obratiti pažnju? Da je čisto, ispravno i očuvano. Tačno. Kako se primaju dove? Dove se primaju kad pada kiša i kad iftar bude. Polovično. Dove se primaju za vrijeme kiše pred iftar, između ezana i kameta. Ko je dužan postiti? Zdrava, punoljetna i razumna osoba. Tačno. Kako možemo biti pokorni Allahu? Tako što ćemo obavljati namaz, postit, čini dobra djela i slušati roditelje. Ostale su nam još 4 karte, a borba je prilično napeta. Od ovog kruga zavisi ko će biti pobjednik. U kojoj suri se spominje gradnja Kaabe? U suri Ali Imran 96. ajet. Zbog čega se desio potop za vrijeme Nuha alejhisselam? Nisu vjerovali u Allaha. Činili su djela loša. Tačan odgovor.
Šta znači riječi Esselamu alejkum? Neka je na tebe Allahov mir i spas. Tačan odgovor. Ko je bio Abu Bekr? Najbolji prijatelj Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Karte su potrešene, a igra je neriješena. Pa bolje je što je neriješeno, nego da se svađamo. Ima li još neka igra da se igramo? Ne moramo se takmičiti u njoj. Zato ću se ja pobrinut. Pravila igre su sljedeća. Ja ću da izmiješam ove karte i onda ćemo svi izvući po jednu. Okej. Elimana, ti prva izvlačiš kartu. Kako glasi dova kada kihnemo? Elhamdulillah. Tačno. Dova prije spavanja. Bismeke Allahume mutuve ahja. Tačno, a u prevodu znači s tvojim imenom Allahu moj umirem i živim. Dova prije ulaska u WC. Allahumma inni a'udzubika min al-khubsi wal-khaba'is. Tačno. O Allahu, tražim kod tebe utočište od zla šejtana i nečisti. Dova poslije jela. Elhamdulillahi lazi atamena wa sakana wa jalana min al-muslimin. Tačno. Hvala uzvišenom Allahu koji nas hrani i napaja i koji nas je učinio muslimanima. Dova prilikom izlaska iz WC-a. Kufraneke. Tačno. Za oproste molim. Dova prilikom skidanja i odlaganja djeći. Bismillahi lezi la ilaha illallah. Tačno, a prevod je u ime Allaha osim koga drugog Boga nema. Dova kada zaboravimo proučiti bismilu prije jela. Bismillahi velahu ve ahirehu. Tačno, u ime Allaha na početku i na kraju. Dova kada se ujutro probudimo. Elhamdulillahi lezi ahjana badema ematena velehin nušur. Tačno. A prevod glasi, hvala Allahu koji nas oživi nakon što nas umrtvi i njemu se konačno sve vraća. Dova u trenutku ljutnje. Auzubillahi mine šeitane rači. Tačno, a prevod je, tražim zaštitu kod Allaha od šeitana prokletog. Dova prilikom izlaska iz kuće. Bismillah tevekeltu ala Allahi la havla vela kuvete ila bila. Tačno. A prevod je sa Allahovim imenom, na Allaha se oslanjam, nema snage ni moći osim sa Allahom. Dova kada čujemo da neko kihne i kaže Elhamdulillah. Mi mu trebamo reći Erhamukela, a on će nama odgovoriti jehdi kum Allah vešlih baleku. Tačno. Erhamukela znači Allah ti se smilovao, a jehdi kum Allahu vešlih balekum, Allah vas uputio i uljepšao vaše stanje. I ja izvlačim zadnju kartu. Dova kada pada kiša. Allahume saibe nafijan. Tačno. A prevod je, o Allahu, molim te za korisnu kišu. Znate šta, narode, vrijeme je da se klanja jacija. Hoćemo zvat Zubira da s nama klanja? On je davno zaspao. Poravnajte saf, Allah ne gleda u krive safove. Allahu ekber. Allahu akbar. Sami Allahu min hamd. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Znate šta, vrijeme je da se ide spavat. Pa samo što smo klanjali jaciju, daj da se još malo poigramo. Pa to je to, nakon jacije ne treba sjelt, nego odmah spavat. Kako bi mogli ustati odmorni na sabah. Joj, meni je teško ustati na sabah. Jedva ustanem. Pa zato što sjediš dokasno. Pa ustat ćemo na sabah, klanjamo na brzinu i opet legnemo spavat. Pa ja, poslije sabaha ćete nastaviti spavat, pa se onda žalite na nafaku. Allah dijeli nafaku na sabahu, pa zato poslije sabaha ne treba spavat. Pa meni je to, brato, najslađe. Kad se samo tomu teku kupliš, ali medo. I još nešto, na sabahu se spjenju meleci dana i noći. Tako da ih tad najviše ima. Meni kad se desi da prespavam sabah, subhanala, taj dan nikako nemam beričeta. Poslanik alejhi selam je za svoj umet učio sljedeću dovu. Gospodaru moj, podari mom umetu bereket u jutarnjim satima.
E, pa zato ja nemam bereketa u danu. Pa rekla si jutros, čovjek kad zaspane šeta mu sveže tri čvora iznad glave, na kojima piše spavaj, duga je noć. Kad se čovjek probudi, spomene Allahovo ime, odveže se jedan čvor. I kad uzme abdest, odveže se drugi, a kad klanja sabah, odveže se treći. Zato ja budem ko medalijena kad ustanem. Pa zato seko. E, neće više Ahlimana prespavati sabah. Ima da ustanem ko kenkur. A ima se, brate, sutra posla dosta. Moram se dobro odmoriti. Pa jel to, brato, imaš stvarno puno posla? Ma ima seko, nema šanse da mogu sve sutra uraditi. Prouči, brato, jedan zikr i Allah će ti dat bereketa u sutrašnjem danu i sve ćeš moći uraditi. A koji je to zikr? Reci 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah i 34 puta Allahu ekber. I tako ćeš 100 puta spomenuti Allahovo ime. Jesi ti sigurno da je taj zikr za toga? Poslanikova ćerka Fatima je tražila od poslanika da joj nađe pomoćnicu, jer nije mogla stići da uradi sve poslove. Pa ju je poslanik umjesto sluge rekao ovaj zikr. I nakon toga sve su stizali u rad, a nije im trebao pomoćnik. Allah te nagradio, Merima, valja to Bože praktikovat. Inšallah. I kad se krene spavat, treba uzeti abdest, jer ko legne s abdestom, sa njim zanoći melek. I kad god se čovjek probudi ili se okrene u krevetu, melek zamoli. Gospodaru, oprosti ovom robu jer je legao pod abdestom. Pa dobro, brato, svakako smo s abdestom ako legnemo poslije jacije. Tako je, i ima još nešto. Ko prije spavanja prouči ajet u kursi, Allah mu pošalje meleka da ga čuva do sabaha. E li to, brato, ono, Allahu, la ilahe illahu? Jesi, ko to je ajet u kursi. Eh, vidiš, opet vi mene raspričaste. Hajmo sada spavanje. Pa hajdi, bismila. Znao neko kako je sunet leć? Znam ja, brato. Legnemo na desnu stranu i stavimo šaku na desni obraz. Uhu. Allahu ehad, Allahu samet, lem jeli tu ele, velem julet, velem je kulehu, kufu men ehad. Euzubillahi mine shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim, kul euzubi rabbil felek, min sharri ma halek, ve min sharri qasikina iza vekad, ve min sharri nefasati fil avkad, ve min sharri hasidina iza hased. Euzu billahi min shaitan rajim, bismillah rahman rahim, ku euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil hannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, min al jinnati wan nas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو والحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده duhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Allahu poslanik sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bi govorio: kada legneš u postelju, prouči ajetul kursiju, tako će te štititi od Allaha poslan zaštitnik i šeitan ti se neće primaći. Svake noći kad bi poslanik sallallahu ta'ala alaihi wasallam
pošao na spavanje i legao u postelju, stavio bi otvorene dlanove prema licu, puhnuo u njih i proučio suru Ihlas, Felek i Nas, te potom potrao dlanovima svoje tijelo koliko može dohvatiti, počevši od glave i prednjeg dijela tijela. To bi ponovio 3 puta. Allahu poslanik sallallahu ta'ala alaihi wasallam kaže: ko prouči u noći 2 posljednja ajeta sure Bekare, dovoljni su. Također, Allahu poslanik sallallahu ta'ala alaihi wasallam nas savjetuje prilikom polaska na spavanje da stavimo desnu ruku pod obraz i da proučimo sljedeću dovu: Allahumme kinni azabeke jevme teba'athu ibadik. Gospodaru moj, sačuvaj me tvoje kazne na dan kad budeš proživljavao svoje robove.